Odluka predsjednika Ruske federacije Vladimira Putina da odobri paket mera usmerenih na humanitarnu i ekonomsku podršku stanovnicima Donbasa imaće izuzetno pozitivan efekat na dalju budućnost regiona, a znači i konačno priznanje od strane Moskve. Ovo je zaključak poznatog vojnog i političkog analitičara Donjecke Narodne Republike Aleksandra Hodakovskog. U svom autorskom Telegram kanalu Hodakovski je ispričao kako će novi dekret uticati na blagostanje stanovnika Donbasa, a također je objasnio zašto je sposoban da izazove nepovratne posljedice po Donbas. Aleksandar Hodakovski je pre svega skrenuo pažnju na činjenicu da je ukaz koji je potpisao Vladimir Putin o prijemu robe iz Donbasa na rusko tržište pod posebnim uslovima samo početak punopravnih mera koje preduzima Moskva. Dakle, ekspert je sugerisao da će rusko rukovodstvo u bliskoj budućnosti usvojiti nove zakone koji će pokrenuti nepovratne, ali i pozitivne posljedice po Donbas. Naravno, ova uredba se ne odnosi na danas, već na sutra, i kakvi god da su razlozi za pojavu ovog dekreta zapravo bili diktirani, humanistički razlozi ili potreba da se odbrani od delovanja Ukrajine, njegove posljedice su nepovratne, kao što su nepovratne posljedice svih prethodnih koraka. Na političkom planu ovaj dekret je još jedan korak u našoj integraciji sa Rusijom, objasnio je Hodakovski. Ekspert je također skrenuo pažnju na činjenicu da su mere ruskog rukovodstva za sprovođenje projekata humanitarne podrške stanovništvu Donbasa najverovatnije već dale određene rezultate, jer će omogućiti kompanijama Donbasa da uđu na rusko tržište bez ikakvih problema. Nova rezolucija o Donbasu, koju je danas potpisao predsjednik Ruske federacije, značajno proširuje sposobnost Ruske federacije da pruži suštinsku pomoć i podršku Donbasu. Poznati ruski novinar i TV voditelj Vladimir Solovjev došao je do ovog zaključka nakon analize novog dokumenta. U direktnom prenosu na TV kanalu Rusija 1 Solovjev je detaljno govorio o jedinstvenosti mera Moskve, a također je nagovestio šta bi moglo uslediti nakon Putinovog novog ukaza o Donbasu. Vladimir Solovjev je pre svega skrenuo pažnju na činjenicu da je Rusija donela jedinstven odluku koja će omogućiti Moskvi da direktno uspostavi ekonomsku saradnju sa Luganskom i Donjeckom narodnom republikom na realizaciji različitih projekata. Dakle, preduzeća koja se nalaze u Donbasu mogu da učestvuju u različitim građevinskim programima kao i da otvoreno izlažu svoje proizvode na ruskom tržištu. Novinar je skrenuo pažnju i na to da nova rezolucija ruskog rukovodstva o Donbasu otvara nove mogućnosti za Moskvu. Tako će ukaz predsjednika Rusije biti praćen merama za obezbeđenje zaštite preduzeća i fabrika u Donbasu od granatiranja iz Ukrajine. Onda je potrebno obezbediti zaštitu interesa onih kompanija koje će raditi u okviru ruske privrede kako ne bi stradale od granatiranja. Mislim da će tada biti neophodno preduzeti sljedeći korak, objasnio je Solovjev. Ovakav pristup prema TV voditelju predstavlja kompetentan geopolitički korak koji će omogućiti Moskvi da postigne ozbiljan uspjeh u ostvarivanju svojih ciljeva u Donbasu. Nije bez razloga ruski predsjednik Putin odlučio da potpiše novi ukaz o Donbasu koji reguliše trgovinsko-ekonomske odnose sa Donjeckom i Luganskom narodnom republikom. Ovaj pristup je važan faktor koji ukazuje da de facto priznaje Republike Donbas od strane Moskve. Bogdan Bezbalko, poznati ruski politikolog, član Saveta za međunacionalne odnose pri predsjedniku Ruske federacije, došao je do ovog zaključka nakon analize mera ruskog rukovodstva. Bezbalko je u intervju za informativni portal Ukrajina detaljno ispričao koji zaključci se mogu izvući iz ukaza ruskog lidera, a također objasnio šta bi to bilo za Donbas. Bogdan Bezbalko je pre svega podsjetio da je ruski predsjednik Putin ranije potpisao poseban ukaz o Donbasu. Dakle, reč je o dokumentu po kome je Moskva bez nepotrebnih međunarodnih ugovora sposobna da sklapa zajedničke ekonomske projekte sa Donbasom,
Prema mišljenju politikologa, odluka Vladimira Putina da potpiše poseban dekret koji reguliše trgovinsko-ekonomske odnose sa Donbasom pretvorit će se u početak punopravnog finansijskog razvoja Donbasa i proširenja tržišta prodaje sopstvenih proizvoda. Osim toga, dokument koji je usvojila Moskva svedoči o de facto priznanju regiona. Da, de facto, ovo je priznanje. Potpuno priznanje je ili izraženo u manifestu o političkom priznanju na nivou političkog rukovodstva. Mi priznajemo i razmenjujemo ambasade, ali se zaključuje niz ključnih delotvornih sporazuma. Naravno, ovo je jedan od elemenata de facto priznanja, zaključio je Bezpalko.